Zastupnici opozicije u Skupštini Zreničko-Dobrovskog kantona pokrenuli su inicijativu za izmjene kantonalnog ustava kojim bi bila ukinuta diskriminacija zastupnika iz reda ostalih. Inicijativu su potpisali zastupnici SDP-a, DF-a, BPS-a, stranke za BiH, ASDA te dva samostalna poslanika. Insistirat će se i na dosljednom poštivanju zakona o zastupljenosti žena u kantonalnoj vladi u kojoj trenutno nema niti jedne ministrice. Inicijativa bi se na dnevnom redu Skupštine trebala naći do kraja juna. Ukoliko dođe do promjene Ustava, mi ćemo istirati da dođe i u skladu sa Ustavom i formiranje vlade, odnosno rekonstrukcija vlade u tom smislu.